Želiš sreću i spas? Tražiš nadu i utjehu? Slijedi zvijezdu koja blista. Upoznaj život Allahovog poslanika Muhammeda alejhi selam. Izložba radova na arabici, predavanja, večeri poezije, večeri ilahija i kasida, mevludske svečanosti, promocije knjiga, otvoreni mektepski dan. Samo su neki od sadržaja tradicionalne manifestacije Medžlisa Islamske zajednice Sarajevo, Dani o Allahovom poslaniku, Selam ja Resulallah, od 15. januara do 11. februara 2013. godine. Sponsor manifestacije BH Telekom, medijski pokrovitelji, Televizija Sarajevo i Radio Bir.